Želeo bih započeti ovaj govor odlomkom velikog bosansko-hercegovačkog političara, političkog zatvorenika, filozofa i pisca koji je bio i prvi predsjednik Nezavisne Republike Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. Dana 9. jula 1992. godine na sastanku OSCE-a u Helsinkiju, samo 3 mjeseca nakon početka rata, predsjednik Izetbegović rekao je, citiram: "Bosna nije nastala nakon raspada Jugoslavije, ona je već bila nezavisno evropsko kraljevstvo prije 6 vjekova. Smještena na granici između dvije crkve i njihovim različitim duhovnim orijentacijama, i tada je bila priznana od strane susjednih država, uključujući Svetu stolicu. Zatim su usledili vjekovi turbulentne istorije, od kojih je rezultat Bosna i Hercegovina kao multinacionalna, multireligijska i multikulturna država", kraj citata. Drugim riječima, Bosna je postojala prije, tokom i nakon Jugoslavije i nastavit će postojati kao multinacionalni, multireligijski, multikulturni, demokratski, državopravni subjekat međunarodnog prava.